Prošle godine ovaj horski maraton održan je u Subotici, Somboru, Beogradu i Novom Sadu, a ove godine će pored novosadske publike imati prilike da horove čuje i publika iz Valjeva. Ovogodišnje veče horske muzike dočarat će gosti iz inostranstva kao i horovi sa naših prostora. Valjevski hor Emanuel imaće priliku da nastupi na ovoj jedinstvenoj manifestaciji u Valjevu, ali i Novom Sadu. Kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković sa njihovim dirigentom Suzanom Lazar organizovali su po drugi put projekat pod nazivom Veče horske muzike. Ta ideja objedinjuje nekoliko horova iz naše zemlje, kao i bar jedan hor iz inostranstva. Ove godine u pitanju hor Arte Sempliće sa dirigentom Ildiko Dufek, koji će se predstaviti između ostalog i u našem gradu. Zapravo ideja je da iz naše zemlje horovi koji će učestvovati u sinagogi u nedelju 10. novembra budu i domaćini tog istog koncerta u svojim gradovima. Dakle, u Valjevu će se 9. novembra sa početkom 19. časova u muzičkoj školi održati koncert na kom će nastupiti hor kulturno-umetničkog društva Svetozar Marković iz Novog Sada i hor Arte Sempliće iz Budimpešte sa kamernim horom Emanuel. Ono što je zajedničko za sva tri hora jeste da su dirigentice mlade, ambiciozne i željne nekih novih muzičkih sfera, ali negovanja starih muzičkih kompozicija. Stoga sva tri hora na repertuaru imaju kompozicije od baroka i renesanse pa sve do modernih kompozicija. Stoga će na repertoaru biti na našem koncertu sva ta dela od sva tri hora, ali imat ćemo i nekoliko zajedničkih numera. Svi horovi koji će nastupiti imaju dugu tradiciju postojanja i neguju sve muzičke pravce horske muzike. Hor iz Novog Sada postoji koliko postoji kulturno-umetničko društvo, a to je od 1945. godine. To je hor koji je osvojio mnoge nagrade, između ostalog 76. svjetski horski kup. Međutim, hor je imao potrebe za podmlađivanjem i članstva, kao i za nekim tim novim muzičkim tendencijama, te sa dirigentom Suzanom Lazar dolazi do tih nekih novih muzičkih otkrića i stoga očekujemo jedan lijep moderan zvuk kakav smo i navikli na taj hor koji smo upoznali inače na Hor Festu u toku prethodnih godina. A hor iz Budimpešte, Arte Sempliće, također hor koji neguje sve muzičke žanrove i trudeći se da, kako reč kaže Arte Sempliće, na jednostavan umetnički način prikaže svu tu muziku, očekujemo jednu lakoću u izvođenju sa njihove strane, stoga ovo je zaista koncert koji ne bi trebalo naši sugrađani da propuste, pre svega zato što je retka prilika da dolazi hor iz inostranstva i to ne bi ni bilo moguće bez pokroviteljstva grada Novog Sada. To je zaista jedna lepa prilika i očekujemo jedan fenomen i veoma raznovrstan koncert. Horska muzika inače ima popularnost u Valjevu, a horovi koji postoje imaju svoje specifičnosti. Neka moja želja i težnja jeste da bude što više horova kako bi i mladi i deca i odrasli imali više mogućnosti, odnosno da odaberu gde žele da pevaju. Čini mi se da svi ti horovi rade različite sadržaje. Svi neguju neke druge žanrove i druge stilove izvođenja, te naš grad je bogat samom činjenicom da ima dovoljno horova i različitih dirigenata koji na različiti način pristupaju muzici te mogu da odaberu gde će pevati. Po meni je suludo što svako ne peva negde. Veče horske muzike u Valjevu održat će se u subotu 9. novembra u svečanoj sali muzičke škole Živorad Grbić od 19 sati, a ulaz je slobodan.